Ali dobro, shvati da ti da pobediš. Evo ja ću biti s tebi, kao Zvezda će tebi pobediti. Ja sam drugi, evo pobedi drugi. Mora Zvezda da pobedi. Dobro je na kapu. Znaš šta ću raditi? Možda će ih napadam kroz semafora ih napadam. Napadam kroz semafora, kroz škole Tesla već sam u prvih 5. Kod drugog semafora prvi. Napad kod trećeg semafora prvi. Pa čemu ta trka? Nema trkanja. Onda kad ste vratili kao ništa, kad slušaju vršan. Kad su htjeli budu prvi. Uključi kome? Ajde, vrši. I šta kažeš, bratice? Onako ima za ovu godinu možda raditi. Brate, ali ne primeti se da si pravio neku pauzu. Gde si, Zmaju? Dobro me podsjeti da ja ugasim isto.